Pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Nosilac liste Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić, obavestio je predsjednika Srbije Tomislava Nikolića da ima većinu za formiranje vlade i izložio plan od 10 osnovnih tačaka u kojima je potrebno postići ozbiljan napredak kako bi Srbija bila moderna i uređena zemlja. Vučić nije govorio o sastavu vlade, odnosno o kadrovskim rješenjima, ističući da je ključan program i cilj nove vlade, a to je da Srbija bude moderna, stabilna i uređena država, a građani da računaju na viši životni standard, veće plate i penzije. Program počiva na realnim osnovama za razliku od praznih priča kakve se nude pred izbore. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je otvaranje fabrike Dr. Etker u Šimanovcima pokazatelj da kameni temeljci za fabrike nisu bajka i da je uveren da će Srbija uspjeti da privuče još nemačkih porodičnih kompanija. On je podsjetio da vlada nije dala subvencije kompaniji Dr. Etker, već je malo pomogla oko putne infrastrukture, ali je podvukao da će investitori uvijek moći da računaju na pomoć vlade. Nemačka kompanija Dr. Etker svečano je otvorila svoju prvu fabriku u Šimanovcima, koja zapošljava 192 radnika. Poslovni kompleks prostire se na 8.000 kvadrata, a proizvodni kapacitet fabrike je oko 6.000 tona godišnje. Ova kompanija u Nemačkoj i inostranstvu zapošljava oko 7.000 radnika. Sinoć u Staroj Pazovi je održana prezentacija Univerziteta interdisciplinarnih studija koji od septembra počinje sa radom u prostorijama dvorca Schloss u Golubincima. Na ovom fakultetu budući studenti moći će da izučavaju oblast informacionih tehnologija, ekonomije, životne sredine, medija i umjetnosti. Već sada ima zainteresovanih studenata iz Srema, otkrio nam je profesor dr. Vladan Zdravković, koji je kao idejni tvorac održao prezentaciju. Fakultet je jedinstven na prostoru Srbije jer pruža mogućnost da sve 4 godine studenti rade na projektima svetskih relevantnih kompanija, koje će na kraju školovanja zaposliti studente koji se najbolje pokažu. Nastava će biti organizovana po principima najsavremenijeg obrazovanja Engleske, Amerike, Švedske i Nemačke. Prezentaciju su pratili maturanti srednjih škola kojima će, ukoliko upišu ovaj fakultet, predavati eminentni predavači iz zemlje i inostranstva. Sutra u Novim Banovcima od 8.30 do 14 časova struje neće imati trafostanica Partizanska kao i ulice Sportska, Fruškogorska od Sportske do Železničke ulice. Istog dana u Staroj Pazovi od 8.30 do 13 časova struje neće imati zgrade na Slovenskom trgu brojevi 1, 2, 3 kao i bivša zgrada Napretka. A u subotu 21. maja u Novoj Pazovi od 8.30 do 13 časova bez struje će biti trafostanice Imos Plast, Pneumatika i Milaš. Predškolska ustanova Poletarac i služba dečije stomatologije Doma zdravlja dr. Jovan Ivanović Zmaj održali su danas u Staropazovačkom parku centralnu manifestaciju u okviru akcije obeležavanja nedelje zdravlja usta i zuba. Mališani iz vrtića su sa transparentima u rukama i u kostimima od recikliranih materijala recitovali pesme na ovu temu. Animacija dece, oslobađanje straha od zubara i neposredan kontakt sa stomatolozima u nešto drugačijem okruženju, cilj je ovogodišnje akcije. Već 26 godina, treća nedelje maja, posvećena je promociji zdravlja usta i zuba, a ističe značaj prevencije, održavanja higijene i redovnih poseta zubaru. Kako bi promovisali zdravlje usta i zuba, dečiji stomatolozi Staropazovačkog doma zdravlja ove nedelje obilazili su predškolske ustanove na teritoriji naše opštine. Otvaranje metno izložbe Vojka kroz vekove autorke Dragane Ragastovac u holu Doma kulture u Vojki večeras počinje četvorodnevno obeležavanje 6 vekova od prvih pisanih pomena na ovo sremsko selo. Nakon toga na letnjoj pozornici najavljen je i koncert tamburaškog orkestra magistra Ljubinka Lazića. U holu pozorišta u okviru 54. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine sinoć je održan javni čas učenika osnovne muzičke škole Teodor Toš Andrejević iz dvojenog odeljenja u Staroj Pazovi. Ovu četvrtu školsku godinu rada u Staroj Pazovi završava preko 50 malih muzičara, a na javnom času je nastupilo njih 23. Od 1. do 6. razreda predstaviše se na klaviru, harmonici, violini i flauti. U okviru smotre sinoć su nastupili amateri iz Kule sa komedijom Sumnjivo lice u režiji Dragana Ostojića, a večeras dolazi amatersko pozorište iz Kovina sa Gogoljevom ženitbom u režiji Jovana Grujića. Sutra i prekosutra Nova Pazova je domaćin Međunarodnog dečijeg festivala folklora Razigrana mladost. Ovaj festival već 10 godina okuplja dečije ansamble iz Srbije i regiona. Nastupit će folkloraši iz Makedonije, Bugarske, Republike Srpske i Hrvatske kao i domaćini. Festival će svečano biti otvoren sutra u 20 časova u sportskoj hali u Novoj Pazovi. Posjetioci će imati prilike da uživaju u tradicionalnim igrama zemalja učesnica, a domaćin kulturno-umetničko društvo Mladost će se predstaviti sa 5 dečijih ansambala. Svoje umeće na ovom festivalu prikazat će
oko 800 učesnika. U 27. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca pobedili su Novim Banovcima Dolinu iz Padine sa 3-0. Dunav iz Starih Banovaca izgubio od Železničara u Pančevu sa 2-0, a Radnički iz Nove Pazove izgubio od Radničkog u Šidu sa 3-0. Jedinstvo je u Staroj Pazovi u 27. kolu Novosadsko-Sremske lige pobedilo Slaviju iz Novog Sada sa 3-0, a Sremac iz Vojke je protiv Borca u Novom Sadu igrao 1-1. U 26. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac pobedio u Belegišu OFK Brestač sa 4-1, a Jadran je u Golubincima savladao 1. maj iz Rume sa 2-0. Sutra nas očekuje jače na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na severu će biti dalje toplo, a na jugu zemlje znatno svežije. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 19 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.